U nastavku o privredi. Danas je raspisan javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za razvoj i unapređenje poslova u oblasti starih zanata i domaće radinosti. Za to je u Pokrajinskom sekretarijatu za privredu i turizam opredeljeno 3 miliona dinara. Subvencionisan iznos namenjen je za opremu i repromaterijal. Učesnici konkursa moraju da imaju izmirene sve obaveze prema državi, a uslov je i da u prethodna tri meseca nisu smanjivali broj zaposlenih za više od 10%. Ono što svakako jeste važno jeste da imamo za opremu u visini od najmanje 100.000 dinara do najviše 250.000 dinara i za repromaterijal u visini od najmanje 80.000 do najviše 200.000 dinara. Za razliku od ostalih konkursa gde snosimo 80% sredstava, na ovom konkursu snosimo 100% sredstava. Interesovanje za učešće na konkursima je veliko. Kako starih zanatlija, tako i mladih koji nasleđuju porodični zanat. Ono što je nama povratak informacije sa terena pokazuje da ima velikog interesovanja, jer kod starih zanata vi imate, ajde kažem, veliki obrt malo kapitala, zato što su ti stari zanati prisutni na svakoj turističkoj manifestaciji. Trenutno u Vojvodini ima oko 1100 manifestacija tokom cele godine. Vi na svakoj manifestaciji imate i bombonđije i sve ono što jesu stari zanati, tako da u ovom momentu to je, ajde da kažem, dobar biznis i postoji velika zainteresovanost i mlađih kategorija. Svako preduzeće koje ispunjava uslove iz konkursa za dobijanje sredstava može da se prijavi do 27. septembra.